Čim krenu, znaš, odmah komanda je kada će ići onaj pošto. Mirom! Počasti! Počasti!
Komandant Paprica. Gospodine predsjedniče, zamolio jedan za snimak. Ajmo ovdje. Gospodo, evo ovdje ćemo na stepenicu. Još ćemo jedan za svaki tu. Jedan je trepno. Nisam vidio koji je. Možete jedan da bude osmijeh, evo. Može, ha? Samo malo. Jedan do smijeha. Šta ti je sa bličom? Gospodine predsjedniče, spremni smo za informisanje. Prisutno 186. Sedi! Gospodo oficiri, podoficiri, radnici u vojsci. Tijelom nazad! Još! Drugi vod, prva vrsta, posljednji. Tijelom nazad! Tako. Idemo. Pa se gore vidimo. And we will be up there. Okay. Recite ne da idu. Radi rapata. Gospodine generale, jedinice i vojska prvog korpusa i Generalštaba spremni za početak večbe. Što je fino vrijeme. Počasni pozdrav! Ljudi! Stop! Gospodine generale, počasna četa postrojena vaš čas prema smotru. Kapetan Lazarić Saša.
Pomoć mog junaci! Vlasti pomalo! Mir! No!